Pa nas to priroda ne uči onome što je svetinja života i onoj prvoj zapovesti Božjoj. Ja sam rekao da negde žena je dužna da rađa. Ne samo dužna, a to je najveća čast. Čovjek može da izmisli fabriku, ne znam kakvu, aparat, neki mehanizam savršen, ali život ne može da stvori. I šta nam sve vredi bogatstvo i neba i zemlje ako nema ljudi na zemlji? Nema ništa lepše nego vidjeti na ulici porodicu sa 2, 3 dece, 4, da idu. Pa to je lepota punoće života. U čemu je smisao života ako ne vidi produžetak u toj deci i porodici? To je ozbiljan problem.